Minit Senior 10 Plus dolazi u dvije boje. Imamo dakle crvenu i crnu. Ja sam tu već iz pakiranja izvadio crvenu boju, dakle iste su karakteristike, razlike samo u samoj boji kućišta, a u pakiranju dolaze baterija velikog kapaciteta od 1400 mAh, dakle 1400, poprilično veliki, može se reći iznad prosječan kapacitet baterije, uz koju će telefon potrajati između dva punjenja, pa minimalno nekoliko dana do 7 dana. Tu je i kompletan punjač USB-C, dakle novi USB-C standard je tu. Kratke upute koje vrijedi pročitati, pogledati što se sve nudi, ali ukoliko ste se već susretali s Minitovim mobitelima, sve to možete saznati i nakon uključivanja samog telefona kretanjem kroz izbornik. Pogled na stražnju stranu otkriva dakle dva SIM utora, možemo imati dvije različite SIM kartice, različitih telekom operatora, različitih država. Tu se nalazi i utor za microSD karticu, dakle vrlo lako možemo instalirati karticu, ona će vam biti potrebna koliko želite koristiti neke značajke poput snimanja radijskog programa, za snimanje fotografija, videa, za slušanje glazbe, dakle na karticu možete do 32 GB pohraniti svoju glazbu, nekakve svoje videe, fotografije i sve to gledati na ekranu u boji od 2,4 inča. Idem ja sada uključiti Minit Senior 10 Plus. Prvo ću odabrati jezik izbornika, dakle može biti na hrvatskom, engleskom, mađarskom, makedonskom, srpskom, njemačkom. Odabrat ću hrvatski, to mogu napraviti ili s on tu središnjom tipkom ili s tipkom M1, dakle svejedno je koja god da se označi, stavit ćemo da je 1.1.2020, evo barem 5. Dakle, počinjemo novu godinu od ponoći i sada tu možemo imati dakle dvije SIM kartice, datum, vrijeme, što znači da se jako dobro iskorištava ovaj tu ekran, dakle zaista je veliki. Ispod ekrana se nalaze poprilično velike tipke, tipke su ispupčene tako da se u biti mogu koristiti i bez gledanja u sam mobitel, dakle zgodno je i to isto. Imamo tipke M1 i M2, one se inače koriste za ulazak u izbornik ili ovdje imamo recimo ulazak u imenik, dakle u imenik, ali se istovremeno ta tipka M2 koristi i za povratak nazad. Ulazak u izbornik je dakle ovako. Ova tu tipka središnja je četverosmjerna, dakle s njom se može kretati gore, dole, lijevo, desno. Zgodno je i što se sa desne strane tu nalaze dvije tipke, dakle s ovom tu donjom mogu zaključati tipkovnicu i sam mobitel. Iznad te tipke, dakle za zaključavanje tipkovnice je smještena još jedna tipka. Ona se koristi za uključivanje ove tu LED svjetiljke, tako da je to praktično rješenje kada trebate ići u podrum, na tavan, prijeći autu, nešto potražiti, ustati po noći bez paljenja glavno velikog svjetla, provjeriti kako je dijete, jel spava i tako dalje. Ono što je praktično je što se u biti ovaj tu mobitel, odnosno ta lampa može koristiti i kada je telefon isključen, dakle bitno je da je samo baterija napunjena, telefon je isključen i u tom slučaju se isto može koristiti. Ja ću sad tu pogledati malo što se nudi u samim postavkama, dakle postavke telefona. Postoji opcija automatskog uključivanja i isključivanja gdje se mobitel može definirati kada će se isključiti i ponovo uključiti, tako da je zgodno i to za one koje po noći žele ugasiti mobitel. Postavke naravno nude sve ostale različite značajke, tako da i njih ima tu poprilično. Što još imaju, postoje i profili. Znači imamo 4 različita profila kako bi telefon ili glasno zvonio ili ne bi uopće zvonio ili bi recimo samo vibrirao. Dakle sve se to može podesiti kroz ova 4 profila. Svaki od njih se može posebno još dodatno prilagođavati. Tako da je to isto zgodno koliko niste zadovoljni s tvorničkim postavkama nekog od tih profila. Dakle to je što se tiče samih postavki. Multimedija, tu imam kameru. Dakle, mogu snimati nešto, evo vidimo da čini se čak i ok. Dakle, ovo sve što se vidi kroz samu
kameru. Jasno, nema memorijske kartice, pa je potrebno u biti umjetnuti kartice kako bi se nešto snimilo. Dakle, kamera, nešto posnimiti, nekakav detalj, radno vrijeme, nekoga, sebe, pregledavanje slika, slušanje glazbe, videa, snimače zvuka. Dakle, možemo i snimiti nešto, recimo krećemo u trgovinu i snimimo popis dakle, onoga što trebamo kupiti. Kad dođemo u trgovinu možemo poslušati ili nečiji broj telefona, a tu je i FM radio koji u biti radi bez vanjske antene, dakle nisu vam potrebne slušalice koje će služiti kako bi se dakle na taj način dobio prijem radijskih stanica. U postavkama tu dakle ispod opcija je moguće automatski spremiti te sve ove kanale, automatski pretraživati ručno, uključiti pozadničku reprodukciju, dakle mogu uključiti radio da svira i ja mogu nešto drugo raditi na ovom tu mobitelu, recimo pisati poruke, ali postoji i opcija snimanja, dakle potrebna je micro SD kartica, to obavezno, i postoji mogućnost snimanja, dakle moguće vrijeme odrediti kada će se snimanje obavljati, dakle u nekakvom periodu vremenskom, čak je moguće inače između ostaloga mijenjati i vrijeme, odnosno ponavljanje, dakle da li će se ponavljati dnevno, tjedno, tako da FM radio je u biti ovdje napredna značajka. Unutar multimediju alata imamo pristup internetu, dakle preko GPRS-a možemo pristupiti internetu, Bluetooth za povezivanje, 3 alarma, dakle možemo napraviti alarme isto tako. Evo vidimo tu, čak se može mijenjati i zvuk alarma. Znači može biti nekakvi, može nam čak poslužiti i FM radio ujutro da nas probudi, dakle jutarnji program što je zgodno, ponavljanje, znači može se definirati i na taj način u biti možemo spremati sve te stvari, dakle još nekakve klasične opcije, ali postoji i SOS meni. To vam je ova tipka tu sa stražnje strane koju treba inače u slučaju nekakve opasnosti pritisnuti 3 sekunde. Nakon toga će se aktivirati pozivanje brojeva, dakle možemo spremiti inače do 5 različitih brojeva, mogu tu biti susjedi, rodbina, 112, 192, sve ono što možda recimo se osoba neće sjetiti u trenutku nekakve opasnosti, recimo osoba padne, ne može ustati, dakle dovoljno da je mobitel u blizini, stisne tu tipku i telefon u biti poziva prvi broj, ukoliko se ne javi prvi broj poziva drugi i svaki tako sljedeći dok se neko ne javi. Moguće inače aktivirati i slanje SMS poruke, dakle postoje tu isto nekakve postavke, vidimo da se to može isključiti ili uključiti, dakle ne mora biti slanje SMS-a. Kroz uredi SMS se može definirati nekakva poruka koja će se slati, ovdje već napisana da je znači, hitni poziv, nazovi me, tako da je to isto praktično. Tako da, evo, zgodan telefon sa velikim ekranom, velikim tipkama, tipke koje su ispupčene i na taj način se može koristiti. Zgodno je što su ove tu ikone jasne i velike i označavaju u biti o čemu se točno radi, čak su prilagođene starijim osobama, s obzirom da se radi, dakle, Mini Senior 10 Plus je model primarno namijenjen za starije osobe. Popis poziva, imenik, poruke, tako da moje datoteke, to su one datoteke koje ćemo spremiti na memorijsku karticu i to bi bilo to o mobitelu koji lijepo, ugodno leži u ruci. Dakle, praktičan, imate nekakve tipke sa strane, sve to zgodno za korištenje jer će baterija potrajati poprilično dugo i na ovaj način u biti imamo telefona kojeg toliko ne moramo niti paziti koliko nam vjerojatno negdje ispadne. Dakle, nije kao pametni telefon, nije kompliciran, jednostavan je, dugo trajanje baterije, tako da svakako uzmite u obzir Mini Senior 10 Plus kao mobitel za starije osobe, za one koji ne vole pametne telefone, a dobro će poslužiti onima koji inače imaju pametni telefon od tvrtke, ali se ne žele odreći svog starog privatnog broja telefona, tako da na taj način u biti imaju telefon koji će koristiti povremeno ili preko vikenda, a ne moraju razmišljati o punjenju baterije.